Danas obradit ćemo novu hronologiju vrhunskog ruskog matematičara Anatolij Fomenka, koja po zvaničnoj istoriji važi za pseudoistorijsku teoriju zavere, a koja tvrdi da su se antička vremena od Egipta preko Grčke i Rima dogodila 1000 godina kasnije, te da su Rimsko carstvo i Vatikan u saradnji sa ruskom porodicom Romanov kroz vreme menjali istorijske podatke kako bi prikrili globalnu silu toga vremena, poznatiju kao Ujedinjeno Rusko-Tursko carstvo. Pretpostavlja se da je upravo to carstvo čuvena Tartarija, o kojoj također danas pišu mnogi istraživači. Meni je ova priča interesantna iz više razloga. Gledajući jedine opipljive dokaze poput arheoloških građevina, jasno se vidi da imamo 3 odvojene prošlosti. Po meni zasigurno 2 odvojene civilizacije, a možda i 3. Prva je megalitna arhitektura građena od gigantskih kamenih blokova, nama nezamislivih veličina. Druga je antička i rimska, koja je već dosta sitnija i drugačija, ali opet neshvatljivo arhitektonski moćna za današnjeg modernog čoveka. I na 3. mestu moderna, minijaturna, u neposrednoj prošlosti. Kada bi čitaoc koji ne zna ništa o istoriji prelistavao zvanične zanimljivosti, to bi uglavnom bio Egipat, Bliski istok, Rim, Vatikan, Italija, Španija. Ono što je pitanje svih pitanja je kako je takva istorija kao rezultat dala jednu ogromnu Rusiju koja se proteže po čitavom azijskom kontinentu sve do same Evrope, a do pre samo pola veka još masivnija u vidu Sovjetskog saveza. Kako bi neko bio u stanju da osvoji toliku teritoriju, a da je bio, možemo slobodno reći, van svih bitnih dešavanja u daljoj istoriji? Zar istorija ne bi trebalo da bude prepuna tog opakog ruskog carstva koje uspeva da osvoji nezamislivo veliku teritoriju? Zvuči li vama to logično? Umjesto nekakvog logičnog odgovora na ovo pitanje, otkud Rusima tolika teritorija, Fomenko se karakteriše kao ruski nacionalista koji želi da Rusiji da veću ulogu u istoriji nego što ona zapravo zaslužuje. Ono što mi je posebno interesantno je činjenica da Fomenko to carstvo naziva Rusko-Tursko. U Aziji kraj Rusije zaista imamo pregršt muslimanskih država, zar ne, poput Kirgistana, Turkmenistana, Tadžihistana, Uzbekistana i drugih. Na sve to u istoriji Srbije govori se o periodu od 500 godina Turaka, a tvorac prve zvanične srpske države Nemanjić bio je dete Vizantije. Pored toga 18 ruskih imperatora rođeno je na teritoriji Srbije, koja se istorijski smatra za malu Rusiju. Zar ovo nije dovoljno čudno? Da bi jasnije shvatili ono što sledi, moramo razjasniti neke od najradikalnijih istorijskih promjena koje Fomenko predstavlja. Kaže, Stari Zavet napisan je nakon Novog Zaveta, što je neverovatna tvrdnja. Međutim, zaista kada istražite opipljive pisane tragove i dokaze obe epohe, vi dolazite do saznanja da najstariji sačuvan pisani trag Novog Zaveta datira iz 400 godina nove ere i čuva se u Vatikanu, kojem pristup imaju samo povlašćeni, a najstariji pisani dokument Starog Zaveta je Codex Cairensis iz 895. godine nove ere. Zaista zanimljivo da posjedujemo skoro 400 godina stariju kopiju Novog Zaveta od Starog, iako je stariji hiljadama godina. Ono što se nudi kao dokaz starosti Starog Zaveta su Ketef Hinom svici, koji ne govore ništa više od toga da su ljudi verovali u Boga, a i djeluje poput Vinčanskog pisma, koje se masovno ismejava i odbacuje kao pismo. Ko objektivno pogledate Vinčansku ploču i Ketefove svice, vi morate zaključiti da ako su svici pismo, onda je to i Vinčanska ploča. Ovo je najbolji pokazatelj koliko je istorija nedosledna. Ono što je također važno da znate je da Fomenko prvi Rim ili drevni Rim
smatra za Egipatsko carstvo na delti reke Nil sa glavnim gradom u Aleksandriji, a sljedeći i najpoznatiji Novi Rim je bio u Konstantinopolju, dok je Treći Rim na više različitih mesta, u Konstantinopolju, Rimu u Italiji i u Moskvi. Sada će vam nastavak biti jasniji. Po Fomenku, istorija koja se može pisano dokazati počinje 800. godine nakon Hrista, gdje maltene ne postoje informacije o periodu do 1000. godine, a najviše poznatih opisanih događaja dešava se između 1000 i 1500 godina nakon Hrista. Po njemu Isus Hrist je rođen 25. decembra 1152. godine nove ere na Krimu, a razapet je 20. marta 1185. godine na Bosforu u Turskoj. Fomenko navodi kako je istorijska priča o Hristu korišćena u različitim vremenima pod različitim imenima, te da su vizantijski vladar Andronikus Komnenos te Eliša iz Starog Zaveta, pa papa Gregori VII, kao i Li Yuan Hao i mnogi drugi zapravo ista ličnost, prilagođena vremenu pisanja i običajima tog podneblja. Također, Anatolij navodi i spaja istoriju Jerusalima, Rima i Troje u 12. i 13. vek nakon Hrista. Troju navodi kao vizantijski dvorac i Oros. Za biblijski Solomonov hram tvrdi da je zapravo Aja Sofija. Jedan od načina kako su uspjeli da falsifikuju istoriju po Fomenku je da su do 17. veka istoričari i prevodioci dodeljivali različite datume i lokacije za isti istorijski događaj, stvarajući tako fantomske kopije jednog događaja u više različitih, a istih. Ove fantomske kopije pripisivane su i događajima od antičke istorije pa sve do moderne, postajući tako deo zvanične istorijske hronologije. Fomenko navodi kako je za fantomsku hronologiju najzasluženiji Jozef Skaliger, koji je kroz 2 dela 1583. i 1606. godine zapisao pregršt događaja i datuma bez ijednog dokaza za njih, ponavljajući kabalističke šifre i brojeve 333 i 360. Njegovu hronologiju 20 godina kasnije završava jezuita Dionysius Petavius, koji se danas smatra za važeću zvaničnu istorijsku hronologiju. Važno je napomenuti da najveći broj, ako ne i svi dokazi istorije, koja se smatra kao zvanična, su zapravo javni, samo povlašćenim ljudima koji imaju pristup Vatikanskoj biblioteci. Na koji način današnji istoričari sveta uspevaju da u svojoj glavi legitimizuju i opravdaju ovakvu legalnu zabranu naučnog čitanja koje je opšte dobro, ostaje misterija svih misterija. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve, kako ne bi propustili novu objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.